Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite Vink. Benefit od ovogodišnjeg budžeta koji je održiv i razvojni i od rasta ekonomije osjetit će skoro svaki građanin u Crnoj Gori, poručio je ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić. S obzirom na to da je prošle godine ostvaren veći rast od prvobitno projektovanog, Spajić je naglasio da i za ovu godinu postoji veliki prostor za dodatni rast. Sama po sebi Evropa sad obezbjeđuje bolji životni standard za preko 200.000 porodica. I to je jedna značajna informacija. Tako da mi smo naravno, ukoliko ste ispratili, povećali i minimalnu penziju na 200 eura koja će isto da krene od zadnjeg kvartala u godini. Također dodali smo i dječje dodatke i razne druge socijalne mjere. Tako da mislim da će skoro svaki građanin u Crnoj Gori moći da osjeti benefit od ovog budžeta. I to je bila intencija ove vlade i skupštinske većine da stvarno napravimo jedan dobar balans gdje će svaki građanin u Crnoj Gori da osjeti benefite privrednog rasta u Crnoj Gori, što nije bio slučaj u prošlosti i što nas je dovelo do toga da je Crna Gora druga po nejednakosti u Evropi i nejednakosti prihoda između najbogatijih i najsiromašnijih. Mislim da će ova reforma koju upravo sprovodimo upravo raditi na tome da ta nejednakost se radikalno smanji. Zakoni koje je usvojila Skupština, a koje je predložilo Ministarstvo ekonomskog razvoja, u ovoj godini će imati pozitivan uticaj na mnoge oblasti i izvještaj Evropske unije o napretku, saopštio je resorni ministar Jakov Milatović. On je na Twitteru napisao da je Skupština u prošloj godini usvojila čak 21 zakon koji je predložio resor kojim rukovodi. Prethodna godina u smislu pregovora sa Evropskom unijom okončana je međuvladinom konferencijom sa Crnom Gorom, ali i ekvivalencijom COVID certifikata, kojom je omogućeno da građani naše zemlje mogu putovati u Evropsku uniju pod jednakim uslovima kao Evropljani. Kada je riječ o preporukama za 2022. u Evropskoj uniji ističu potrebu da Crna Gora dosljedno slijedi smjernice iz izvještaja komisije. Sljedeća prekretnica je ispunjavanje privremenih mjerila za poglavlja 23 i 24, bez kojih nema zatvaranja drugih poglavlja ili klastera. Kako bi se i to postiglo, u Briselu naglašavaju da Crna Gora treba da otkloni sve preostale praznine i nedostatke u oblastima pravosuđa, slobode izražavanja i medija, borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. NATO je odlučan u namjeri da zemljama Balkana pomogne da sprovedu reforme za dobrobit građana, što nije lak put. Zahtjeva stvarnu posvećenost i stvarni napredak u reformama i pomirenju, ali je moguć, što su pokazale Crna Gora i Sjeverna Makedonija. Zato pozivam sve lidere u regionu da pokažu svoju posvećenost reformama i pomirenju. To je u intervju za Pobjedu poručio generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg. Države članice NATO-a imaju mnogo manje povjerenja u Crnu Goru nakon promjene vlasti 30. avgusta 2020. godine, ocijenio je poslanik Demokratske partije socijalista Predrag Bošković. On je kazao da se čini da pojedinci iz vlasti kao jedinu obavezu shvataju prisustvovanje ministarskim sastancima NATO članica, a to je, kako je naveo, samo jedan mali segment. Ukoliko bi aktualna vlast ostala i narednu godinu, ocjene o odnosima sa NATO-om siguran sam da bi bile oštrije, poput onih koje je nedavno saopštila Evropska komisija, rekao je Bošković u intervju agenciji Mina. Predsjednik pokreta za promjene Nebojša Medojević kazao je da će se švert cigareta u Crnoj Gori odvijati sve dok neko u vrhu vlasti dobija novac za to. DF bi to ukinuo za jedan dan. Zato su svi koji primaju pare od šverca cigareta bili protiv da DF uđe u vladu, tvrdi Medojević. Švert cigareta, se ističe on, odvija nesmetano i pod pokroviteljstvom ove vlasti. Nova vlada u Crnoj Gori, koja će se birati u 2022. godini, imaće na spoljno-političkom planu prioritet da se pridruži inicijativi Otvoreni Balkan, saopštio je jutros na televiziji Pink jedan od lidera DF-a Andrija Mandić. Tri države, Srbija, Albanija i Sjeverna Makedonija, su pokazale veliku snagu i pored svih razlika pronašle zajednički jezik, a Crna Gora, kojoj je prirodno bilo da bude u tom ciklusu pridruživanja inicijativi, ostala je nekako van svega toga. Albanija je naš direktni konkurent u turizmu, moramo jačati ekonomiju, a ovo će biti veliki iskorak za nas, kako politički, tako i ekonomski, poručio je on. Istakao je da vlada na čelu sa Zdravkom Krivokapićem vodi neodgovornu politiku i sluša inostrane adrese.
Ministar vanjskih poslova Đorđe Radulović u intervju za Dan rekao je da ukoliko normalna, zdrava i emancipovana Crna Gora želi da preživi, onda i Demokratska partija socijalista i Demokratski front treba da se politički oslabe ili da se reformišu. Niti je DPS crnogorski, niti su politike DF-a prosrpske. Naš nacionalni identitet ne bi trebao da određuje političke i spoljno-političke svjetonazore. Nažalost, dva ovako jaka pola su 30 godina u različitim oblicima držala Crnu Goru zarobljenom. Dok god je Crna Gora rob neke vrste populizma, imaćemo naše ili njihove patriote ili izdajnike, one koji vole i oni koje ne vole Crnu Goru, ističe Radulović. Laboratorije Instituta za javno zdravlje Crne Gore, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa, su tokom jučerašnjeg dana završile analizu za 4517 uzoraka na novi koronavirus. Ukupno je dijagnostikovano 1704 novopozitivna slučaja infekcije COVID-19, od čega u Nikšiću 196. Institutu su prijavljena i 4 smrtna ishoda povezana sa COVID-19 infekcijom. Preminula su 2 pacijenta iz Berana, iz Kotora i Herceg Novog po 1. Ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 12.507, od čega u našem gradu 1.000. U kliničkom centru Crne Gore životno je ugroženo 29 pacijenata pozitivnih na koronavirus. U kliničkom centru se, kako su saopštili iz te zdravstvene ustanove, nalaze 73 pacijenta sa COVID-19 infekcijom. Na ski centru Vučje zadovoljni su posjetom, iako skijalište zbog nedovoljne količine snijega još nije stavljeno u funkciju. Direktorica ski centra Vučje, Anđa Vukčević-Zorić, kazala je agenciji Medija Biro da čekaju snijeg kako bi njihovi posjetioci, osim u bogatoj ponudi njihovog hotela i restorana, mogli da uživaju i u snježnim sportovima. Ski centar Vučje još uvijek ne radi u punom kapacitetu, a razlog tome je nedostatak snijega. Gosti ipak rado posjećuju restoranski i hotelski dio, pa su u ski centru zadovoljni posjetom. Obzirom da nemamo dovoljno snijega, mi smo zadovoljni. Danas smo imali veliki broj posjetilaca, takođe i 31. i nadamo se da će tako ostati i u narednim danima, to je tokom cijelog januara. Željno iščekujemo snijeg, nadamo se da će ga biti u dovoljnim količinama, tako da bi svi posjetioci, osim što uživaju u gastronomskoj ponudi našeg hotela i restorana, mogli da uživaju i takođe i u snježnim sportovima, skijanju, sankanju i ostalim aktivnostima na snijegu. Osim vremenskih prilika, na njihov rad utiču i aktuelne mjere protiv širenja koronavirusa, pa i ski centra navode da su imali goste koji su otkazali rezervacije. I svakako da mjere itekako utiču na broj posjetilaca. Mi odavno već za boravak u našim gostiteljskim objektima je potrebno neki minimum, da kažem, poštovanja mjera, da se održava, da kažem, distanca između gostiju koji tu borave, da imaju COVID potvrde ili neki dokaz u skladu sve sa aktualnim mjerama, tako da, eto, mi se pridržavamo mjera, naši gosti to zaista poštuju, oni koji, nažalost, dođu, a nemaju neku potvrdu, moramo da ih vratimo. Struktura gostiju na Vučju je raznovrsna, ali tradicionalno prednjače domaći posjetioci. Pa sad smo imali goste, imali smo goste iz Turske, imali smo iz Češke, imali smo iz Rusije, imali smo čak goste iz regiona, iz Hrvatske i iz Bosne i Hercegovine, tako i naše, da kažem, goste iz Crne Gore, iz svih gradova, tako da smo onako imali jednu raznoliku, da kažem, grupu posjetilaca u toku ovih novogodišnjih praznika. Sad nastavljamo dalje sa rezervacijama, očekujemo također da se nastavi sa školama skijanja, ali eto, sve, nažalost, u turizmu je tako, mora zavisite od, da kažem, od vremenskih prilika, odnosno snježnih padavina, ali eto, po nekim prognozama očekujemo već sljedeće sedmice snijeg, da će biti u dovoljnoj količini, tako da ćemo moći da pružimo sve ono što je neophodno za boravak ovdje kod nas u ski centru Vučje. Iz ovog ski centra se nadaju povoljnijim vremenskim uslovima, odnosno snježnim padavinama, kako bi skijalište radilo u punom kapacitetu. Nikšićki košarkaški klubovi su u 2021. godini postigli značajne uspjehe. Košarkaši Sutjeske na pravom su putu da ostvare postavljene ciljeve, dok je košarkaški klub Montenegro impresionirao postignutim rezultatima.
Košarkaši Sutjeske u velikom stilu trijumfom nad Podgoricom u domaćem šampionatu završili su 2021. godinu. Učinak u prvoj A ligi je 4 pobjede uz 3 poraza, uz meč manje. Glavni cilj je da se još jednom izbori plasman u ABA 2 ligu, koju ekipa Velimira Gašića trenutno ima istovjetan skor. Nikšićki tim, poznat po vrelom domaćem terenu, polako se navikava na sistem takmičenja u balonu i djeluje sve sigurnije. Strateg Sutjeske smatra da ekipa ide u zacrtanom smjeru. Mi smo, ajde da kažem, svesno ušli u neke stvari kad je u pitanju ova takmična sezona. U tome smo već pričali nekoliko navrata, da se ne ponavljam. Još više podmladili tim, odnosno na prošlu sezonu. Mnogo igrača nas je napustilo, odnosno na prošlogodišnji tim. I praktično ovo je u velikoj meri, moglo bi se reći, gotovo pa nov tim. Kad imate jedan, da kažem, broj mladih igrača koji nemaju taj, da kažem, neki nivo iskustva igranja u regionalnom takmičenju, naravno i stiču to iskustvo, da kažem, na jedan pravi način i kroz domaći šampionat koji je zaista, mora da kažem, još jedan put nikad jači kao i prošlogodišnji, znači zaista sve pohvale svim klubovima koji zaista maksimalno se trude i ulažu maksimalno napora da obezbede svojim ekipama da to zaista bude jedno kvalitativno zaista dobro takmičenje. Mi u sklopu svega toga i kažem svim to nekog koncepta koji smo zacrtali, od koga nismo odustali na kraju krajeva, velika sreća da su rukovodeći ljudi kluba shvatili da je ovo pravi put koji treba Sutjeska da ide u ovom trenutku i mislim da sa tog nekog stanovišta postoji puno razloga da budemo zadovoljni. Naravno, s obzirom da igramo dva vrlo značajna takmičenja, znači na tom regionalnom nivou gdje smo zabilježili do sada 4 pobjede i 3 poraza i kroz domaći šampionat također imamo gotovo identičan skor, s obzirom da imamo nekoliko utakmica koje zaostale utakmice stvari sa Ibrom i čeka nas, znači u novoj godini nas čeka utakmica protiv Herceg Novog, a i sama činjenica da ekipa studijskog centra se takmiči van konkurencije, tako da ona za nas je praktično liga krenula od utakmice na Cetinju protiv Lovćana. Tako da sve je to u domenu ajde da kažem nečega što bi trebalo da nam bude dodatni impuls i da nastavimo dalje istim putem i da zaista ovi mladi igrači napreduju iz treninga u trening i da kako bude vrijeme prolazilo budu sve dominanti ulogama koje su im namijenjene. Ja očekujem da ćemo opravdati sve ono što javnost i vodeći ljudi kluba očekuju od nas i u tom rezultatskom smislu da Sutjeska i sljedeće godine bude ponovo akter ABA 2 lige i da se hvala Bogu dobro pozicionira u tom regionalnom takmičenju i da postane jedan, da kažem, stabilan klub. Sutjeska će imati pauzu do sredine januara kada je čekaju novi izazovi na oba fronta. Od ove godine na domaćoj seniorskoj sceni je još jedan nikšićki tim, Montenegro. Ekipa koju sa klupe vode Bojan Nikolić i Ivan Ćorović, a koja je sastavljena od igrača koji su stasali u klupskoj školi košarke i onih koji su relativno nedavno završili juniorski staž, odlično stoji u prvoj B ligi i sa skorom 9-2 zauzima drugu poziciju na tabeli. Na domaćem parketu ostvareni su svi trijumfi, a u nastavku sezone Montenegro čeka velika borba za plasman u prvu A ligu i ispunjenje ciljeva koje su treneri postavili u oči početka šampionata. Zanimljivo je da su se nikšićki timovi sastali u kupu, a dueli očekivano pripao Sutjesci. U novoj godini nadamo se plasmanu Montenegra u viši rang i novim gradskim derbijima, kao i izuzetnim predstavama Sutjeske na domaćoj i regionalnoj sceni. Sjutro umjereno do pretežno oblačno, od sredine dana u južnim i centralnim predjelima lokalno slaba kiša, najviša dnevna temperatura u Nikšiću 6 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste Vink. Opširnije o svemu čitajte i na našem portalu rtnk.me. Hvala na pažnju.